nastavku jutarnjeg programa slijedi rubrika Pregled štampe. Šta se to ovoga jutra nalazi na dnevnim novinama Dan pobjeda vijesti, ali i portalima, čućemo u nastavku. Ovoga jutra imamo čast da komentarišemo, odnosno da čitamo i komentarišemo štampu i portale sa Željkom Vuksanovićem, novinarom. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, pozdrav vama i svim vašim gledalcima. Evo, počet ćemo od dnevnog lista Pobjeda. Danas vanredna sjednica Skupštine na kojoj će se glasiti o povjerenju vladi. Većina stranaka bivše vlasti se još nije izjasnila. Sudbina vlade u rukama poslaničkog kluba Demokrata. Evo, vezano za ovu temu pročitat ćemo i vezati za također još jedan članak iz dnevne štampe, odnosno dnevnog lista Dan. Abazović neka padne da osvježi. Iako je sjednica danas, još uvijek je neizvjestan njen ishod. Ukoliko vlada ipak preživi današnje glasanje, bit će opet na testu već 2. septembra. Pa tako je, definitivno. Ovo je nešto što je onako sad, da kažemo, najsvježije, s obzirom da je danas sjednica. Pa je to osvanuo je taj još jedan dan D, da kažem, u Crnoj Gori. Prosto mislim da su građani više siti tih dana kad će se odlučivati o njihovoj sudbini, a u suštini odlučivat će se samo o sudbini političkih partija koje će vršiti vlast u Crnoj Gori. Ono što je veoma, veoma loše, čini mi se, pred ovu sjednicu parlamenta koja je zakazana na predlog DPS-a, SDP-a, SD-a, liberalne partije i DUE, jeste da još uvijek ne znamo kako će se poslanici nekih opozicionih partija, ali i nekih partija vlasti koje su bliske ovim partijama koje su ovu inicijativu predložile, danas izjasniti. Ono što je definitivno ostalo nejasno jeste kako će se izjasniti poslanici Demokratske Crne Gore, od kojih se čini da zavisi današnje glasanje, jer je Demokratski front već ranije rekao da neće rušiti vladu koju DPS planira da obori zbog potpisivanja temeljnog ugovora. Tako da mislim da je bilo krajnje očekivano od 9 poslanika Demokrata da već juče ili prije par dana znamo, makar evo juče, nakon što su oni zajedno sa DF-om i ostalim strankama inicirali novo izjašnjavanje o nepovjerenju vladi 2. septembra, bilo je za očekivati da znamo koji je to njihov stav i kako će se danas odrediti prema tom pitanju. Oni negdje indirektno najavljuju danas moguću podršku, ali su sinoć se kasno oglasili i kazali da je predsjedništvo ovlastilo klub poslanika i da će se oni danas, nakon rasprave u Skupštini i svega što se bude dešavalo, odrediti prema ovom pitanju. S druge strane, čini se da Demokratski front opet na neki način šteluje situaciju onako kako njima odgovara, oni se trude da se refrešuju odnosi partija koje su 30. avgusta 2020. godine pobijedile na izborima i da se formira neka ili nova vlada ili eventualno da se rekonstruiše kabinet premijera Dritana Abazovića, gdje bi vjerovatno na ministarske funkcije došli članovi Demokrata i Demokratskog fronta. Tako da biće jako zanimljivo danas šta će se desiti. U svakom slučaju ono što je loše jeste da nas zasigurno, bez obzira kakav će ishod biti današnjeg glasanja ili već narednog, opet čeka neizvjesnost, pa i ta rekonstrukcija vlade biće prilično bolna za sami sistem, jer podsjetit ću vas da zbog globalnih problema, zbog rata u Ukrajini i svega onog što je on izazvao, nas čeka veoma neizvjesna jesen i kad su u pitanju cijene i kad su u pitanju energenti, čak jedno čuli smo juče iz Elektroprivrede da struje imamo dovoljno za avgust i septembar, dok su za ostale mjesece te količine upitne, a ne isključuje se ni mogućnost poskupljenja struje, tako da uz sve ove enormno visoke cijene osnovnih životnih namirnica koje plaćamo, mislim da će biti prilično problematična i ta rekonstrukcija vlade u ovom trenutku, a kamoli obaranje vlade i izbor nove. Ja se iskreno nadam da će političarima biti na prvom mjestu život građana i sve te neizvjesnosti koje sam naveo koje nas čekaju i da će se na taj način odrediti prema ovom pitanju.
Sad, ko će biti premijer i ko će tu vladu voditi do proljeća, makar dok se steknu uslovi za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Ali ono što je također zanimljivo, mislim da sva ova neizvjesnost oko glasanja, kako će se demokrate izjasniti, sjetimo se njihovih protesta kad je ova vlada formirana. Uporno su tražili izbore, sad tih protesta više nema, a čini mi se da više ni oni nisu spremni za te izbore. Nedavno smo imali ono neko posljednje istraživanje javnog mnjenja koje je pokazalo da Pokret Evropa sad ima nekih 10% podrške građana Crne Gore, najviše na uštrb glasova Demokratskog fronta i demokrata koji su u odnosu na prethodno istraživanje pali za po tih nekih 5%. Tako da siguran sam da ni njima sad u ovom momentu ne bi odgovarali izbori, jer bojim se da tih 9 poslanika bi bilo prilično teško doći, bez obzira na sve ono čemu su ostali dosljedni. A pazite sad šta bi se tek desilo da oni danas, iako su to toliko puta kritikovali, toliko puta rekli da neće uraditi, da na predlog DPS-a tih 9 poslanika podigne ruke za pad ove vlade. Tako da, bit će zanimljivo šta će se dešavati danas, bit će zanimljivo ukoliko vlada danas preživi, šta će se dešavati ovih narednih 15 dana do 2. septembra i da li će zapravo to biti vrijeme koje je dato premijeru Abazoviću da se ti odnosi između ove tri koalicije refrešuju, da oni sjednu za pregovarački sto i formiraju vladu na osnovu izborne volje građana od 30. augusta 2020. Jer podsjetit ću vas da po tim političkim mišljenjima i svim porukama koje smo čuli, ni 42. vlada, dakle vlada premijera Zdravka Krivokapića, ali ni 43. vlada nijesu refleks onoga što su građani kazali 30. augusta 2020. Pročitat ćemo još jedan naslov iz dnevnog lista Pobjeda. Kako može neupotrebljiva roba da vrijedi 1.000.000 eura? Evo jedan naslov vezan za spaljivanje cigareta u Javorku. Pa, ovo izjava premijera Abasovića. Da, to je bilo prije 2 dana spaljen je taj jedan dio, mislim neki 1.000 paketa cigareta ili je taj proces počeo pa će se nastaviti. To su cigarete koje su oduzete, koje su nelegalno boravile u Luci Bar, koje su švercom dopremljene u Crnu Goru i na taj isti način se distribuiraju kupcima, od kojih država nema apsolutno nikakvu korist, već samo pojedinci koji se bave nelegalnim uvozom duvana i duvanskih proizvoda. Pa to je prilično delikatno pitanje, s obzirom da smo imali najave od ministra financija gospodina Damjanovića i od premijera Dritana Abazovića da ćemo od tih cigareta profitirati i da će država biti, ukoliko ih proda, malo potpomognuta, odnosno njen budžet. Međutim, s druge strane, naši međunarodni partneri sa kojima oni komuniciraju kazali su da se ta roba koja je nelegalna i koja je tu nezakonito boravila na nezakonit način dopremljena u Crnu Goru mora uništiti. Tako da čini se da su oni u svakom slučaju upravo odlučili da uništavaju te cigarete. Loše je što će budžet ostati uskraćen za taj novac, ali je možda dobra poruka da se konačno stane, jer prosto 30 godina šverc cigareta i droge u Crnoj Gori ne jenjava, dakle samo se širi. Evo naslov iz dnevnog lista Dan. Lazoviću produžen pritvor za 2 mjeseca. Bivši sud u predmetu protiv osumnjičenog službenika ANB-a ocijenio da postoji opasnost od bjekstva i uticaja na svjedoke. Evo, vezat ćemo za jedan naslov iz vijesti. Nezakonita imovina u rukama države od kraja 2023. Da, pa to je zakon o porijeklu i oduzimanju nelegalno stečene imovine koji građani Crne Gore čekaju već dugo. S druge strane, evo vidimo šta se prethodne 2 godine dešavalo, koliko je uhapšeno policijskih i sudskih funkcionera koje je instalirao, jel tako, bivši režim DPS-a. Onda imamo upletenost njihove djece u kriminalne strukture. Mislim, sve je to pod velom neke sumnje, ali definitivno to su stvari o kojima su slobodni i nezavisni mediji i nevladin sektor ukazivali godinama.
prilično je zanimljivo koliko samo je ovih visokih policijskih službenika i sudskih i tužilačkih svoju djecu instaliralo u taj sistem. I sad, bukvalno, dolazimo do neke situacije gdje se kaže djeca su im došla glave jer su djeca, oni su taj sistem nekako kontrolisali, ali su djeca otišla vjerovatno korak dalje i danas imamo to što imamo i hapšenje predsjednice Vrhovnog suda i njenog sina i hapšenje sina Zorana Lazovića, visokog policijskog funkcionera dugogodišnjeg u Crnoj Gori, a samim tim svi oni su nelegalno sticali enormnu imovinu, ti ljudi su nenormalno bogati, običan građanin ne može ni da zamisli šta danas sve ti ljudi imaju, koji su u suštini bili samo državni službenici, koji su primali, hajde da kažem, možda i duplo veće plate od nekog prosječnog građanina, ali nisu primali 10 puta veće plate od prosječnog građanina da bi mogli danas da imaju milione na računima, u nekretninama, na Crnogorskom primorju i u Beogradu i na svim destinacijama gdje su boravili i na računima u inostranstvu. Tako da sam siguran da taj zakon o porijeklu imovine, a uz nadu da će zaista biti temeljan i da će se sprovoditi na pravi način, da će na neki način vratiti pravdu u ovu zemlju i da će se građani ljepše osjećati. Jer pazite, kad vidite pored vas neko ko živi pored vas, ko se enormno obogatio tokom noći, a vi razmišljate šta ćete da date djetetu sutra ili prekosutra za ručak, kako ćete ga opremiti za školu, kako ćete ga liječiti ako se ne daj Bože razboli, onda zaista je, i kod građana je stvoren je taj neki osjećaj, prosto ružan osjećaj kad vidite da se tu grupica ljudi koji su do prije funkcije živjeli prosječno kao i vi, enormno obogatila tokom noći. Tako da taj zakon će, nadam se, zaživjeti i nadam se samo da će biti sprovođen na pravi način i da će koliko toliko nelegalno stečena imovina biti vraćena državi Crnoj Gori, u koju se svi ovi koji su je godinama da kažem cijedili finansijski, od nje uzimali sve ono što je moglo da se uzme, danas kunu, ljube njenu zastavu, kače njenu zastavu, pjevaju njenu himnu iz sveg srca, svaka čast, i treba svi da volimo svoju zemlju, svoju zastavu i svoju himnu, ali ne treba da krademo od države i njenih građana, već da na pravi način rukovodimo njenim resursima koje ima. Još jedan naslov iz dana. Izbor je raspisan i za oktobar, ne važe za novu opštinu Zeta. Pa eto, Zeta je bila i okidač da ove partije, Demokratski front, Demokrate, Radnička, Ujedinjena, Prava, pokrenu inicijativu za nepovjerenje vladi premijera Dritana Abazovića, zato što su poslanici URE podigli ruke sa poslanicima DPS-a, SDA, SDP-a, Bošnjačke stranke i albanskih partija za prilično upitne zakone o Zeti. Dakle, sjetite se podgoričkih izbora i prošli put, sjetite se i pretprošli put. Svaki put su se dešavale neke neprirodne koalicije kad su u pitanju podgorički izbori, ili su se dešavale odcjepljenje Tuzi, pa su Tužani mogli da glasaju na podgoričkim izborima. Sad se odcjepljuje Zeta. Siguran sam da imao je DPS kad zadnjih 30 godina da Zeti status opštine. Nema Zeta danas ništa više nego što je imala prije 30 godina. Dakle, Zeta je jedno izuzetno bogato poljoprivredno područje, tu je u blizini ta industrijska, najjača podgorička industrijska zona koju takođe Zećani traže, ali im se po svemu sudeći neće dati. Tu je aerodrom, tu su takvi, znači, resursi, tu su vinogradi, plantaža, tu je Skadarsko jezero, to su takvi resursi da prosto, bojim se da ni jedna opština u Crnoj Gori nema takve resurse i takve potencijale. Tako da imao je DPS kad za ovih 30 godina da osamostali Zetu, oni su tek prije par godina im dali status gradske opštine Golubovcima, Golubovcima su dali status gradske opštine, tako da ovo sve što se dešava pred izbore, koji su, podsjetimo, neustavno odgođeni, koji su trebali da se održe u maju, junu, julu, mjesecu, svim ovim opštinama, pa je Ustavni sud
proglasio neustavnim te zakone koje su izglasali poslanici, među kojima su bili poslanici SMP-a, podsjetit ću vas, koji su i URE, koji su se godinama hvatali za priču i pričali i biračima i građanima kako se prave izborni inženjerinzi, kako DPS samo na osnovu toga pobjeđuje. Šta je sad ovo? Šta ovo može da bude osim izborni, predizborni inženjering? Dajte da se završe izbori u Podgorici. Dajte da se završe izbori u Podgorici, pa proglasite onda Zetu samostalnom opštinom, pa smanjite broj odbornika za onoliko koliko vam biračko tijelo Zete to nalaže, pa raspišite nove izbore za Zetu, ništa strašno, neće se Zećani, siguran sam, ljutiti da izađu dva puta na izbore, evo i onako gotovo smo stalno u izbornim procesima. Tako da to su prilično je čini mi se zanimljivo, i zanimljivo je kako će predsjednik države, da li će potpisati ove zakone ili će ih vratiti na ponovno odlučivanje, i kako će se odrediti Ustavni sud čiju smo odluku o odgađanju svih ovih izbora toliko dugo čekali, ali smo je na kraju ipak dočekali onako kako je i trebala da glasi, jer zaista odgađati izbore, ja mislim da to nema ni u nekim nerazvijenim društvima nego što je naše. Uprkos tome što su za osnovce besplatni udžbenici, za brojne roditelje septembar je najstresniji mjesec. Nova školska godina još jedan udar na kućni budžet. Pa dobro, to se ponavlja iz godine u godinu, ali evo, kao novinar i kao roditelj ću vam kazati da je ovo što su od prije 2-3 godine, odnosno od prije 2 godine besplatni udžbenici za sve osnovce, vjerujte da je to veliko olakšanje roditeljima. Zamislite neko ko ima 2 đaka i ko za te knjige mora da izdvoji, na primjer, 200 eura, uz izdvajanje za pribor i sve ono što treba. Dijete treba obući, dijete treba opremiti sa svim materijalom koji je neophodan za školu, trebamo obezbijediti da ima užinu. Dakle, to su ogromni troškovi za roditelje. I opet ću se vratiti na onu priču koju nam donosi današnji dan. Dakle, mi ulazimo u jednu veliku, sve je poskupili, školski pribor je poskupio, pa vidjet ćete sad kad uđu roditelji u knjižare, kad se šokiraju cijenama svesaka i svega onoga što im treba za dijete. Tako da, vratit ću se na priču koju nam današnji dan donosi, ili eventualno sva ova situacija koja se tiče vlade. Jako je loše dovoditi opet građanima na izvjesnost svega 3,5 mjeseca nakon izglasavanja ove vlade. Je li bila i ova vlada čudna kad je i od čudnih konstituenata konstituisana? Jeste, ali jako je loše sad obarati vladu, čekati izbor nove, pa kažem, čak i ta rekonstrukcija biće prilično bolna. Pazite sad kad smijenite od ovoliko ministara koliko ima kabinet premijera Dritan Abazović, ako se smijeni polovina, ti ljudi opet moraju da se izaberu, ti ljudi opet moraju da dovedu svoje timove, ti ljudi opet moraju da, opet će im trebati mjesec, dva, a to je već ta jesen koju tako neizvjesno čekamo da vidimo šta će se desiti, će li opet poskupiti gorivo, će li poskupiti struja. Cijene namirnica su nenormalne, da kažem, za naše uslove, tako da zaista treba, ukoliko ovoga puta političarima građani ne budu na prvom mjestu i prioritet, mislim da će biti jako loše, i mislim da ni ti izbori na proljeće neće moći da izvedu građane ni za jednu stranu. Mislim da će ti izbori biti toliko loša izlaznost, a bojim se da će one partije koje su smijenjene 30. avgusta na osnovu nekih ideoloških poruka koje se još uvijek toliko drže, možda čak i proći bolje nego što se očekuje, ali to vidit ćemo. Evo još jedan naslov iz Pobjede: partijsko zapošljavanje i krčmenje Elektroprivrede Crne Gore dovešće do restrikcija struje. Negdje smo i pomenuli... Pa dobro, ne bih ja baš rekao da će pričali smo o struji, ne bih baš rekao da će partijsko zapošljavanje, iako je u svakom slučaju za svaku osudu, jer mi se čini kad je u pitanju partijsko zapošljavanje da novo rukovodstvo Elektroprivrede ne radi apsolutno ništa drugo osim što su nastavili kontinuitet onoga što je radilo rukovodstvo Elektroprivrede koje je došlo prije njih, jer mi znamo da je zaposlenje u Elektroprivredu u vrijeme 30-godišnje vladavine DPS-a za nekog koja je apolitičan
bilo zaista nemoguće, bilo zaista misaona imenica. I bilo je tu toliko sinova i kćeri i kumova, komšija, rođaka koji su se zapošljavali tokom noć, preko noći, što se kaže, bez neke stručne spreme, bez neke adekvatne stručne spreme, pa to je bilo tako, bilo je nekih primjera gdje su se istoričari umjetnosti zapošljavali u energetsku kompaniju, mislim, ne znam, možda postoji zaista sistematizacijom neko radno mjesto i za tu struku, ali vjerujte da je to jako loša poruka građanima koju je novo rukovodstvo Elektroprivrede nastavilo i mislim da se tim mora podhitno da se prestane i da te stvari moraju da se dovedu u neku, da kažem, normalu, jer zaista je nevjerovatno i nevjerovatno je da se toliko novih ljudi zaposlilo u Elektroprivredu i to je malo nevjerovatno. Jer smo imali i ranije Elektroprivredu koja je bila prebukirana radnicima. Što iz Podgorice, što iz Nikšića, što iz Plužina, što iz Pljevalja. Tako da mislim da se sa tom praksom definitivno mora prestati, da za sve treba da važe isti standard i da konačno omladini damo vjetar u leđa, da završavaju fakultete i da mogu sa tom diplomom da dođu i da stave na stoj i kažu evo ja sam završio, ja sam elektroinženjer, želim da radim u energetskoj kompaniji, a ne da nekog sa osnovnim ili srednjim obrazovanjem preko 2-3 telefonska poziva dobija fotelju u jednoj takvoj firmi. Negdje možda rezultat i toga jeste da dosta mladih nakon završenih i tekako teških fakulteta nam odlaze u inostranstvo. A šta će drugo da rade? Šta će drugo da rade? Prosto je nevjerovatno koliko 30 doktora nauka imamo na birovu rada. Šta smo uradili da tim ljudima pomognemo? Zašto država nije osnovala neki fond ako već ne može da ih uposti, ako su to neke struke koje su prebukirane? Zašto država nije našla neki fond da tim ljudima makar, jer pazite, nisu oni samo uložili svoje znanje i trud i rad, oni su uložili ogroman novac, jer danas da biste doktorirali treba vam mnogo novca. Treba vam novac za istraživanje, treba vam novac za literaturu, treba vam novac da putujete do mjesta fakulteta gdje studirate, tako da definitivno nemamo, samo se ima osjećaj za ovo o čemu smo prethodno pričali, za partijsko zapošljavanje, za tapšanje po ramenima, osjećaj za struku i za nekog koji je uložio, ne znam, 10 godina da bi se školovao, to je ovdje potpuno izgubljeno i to definitivno će morati da se mijenja. Evo, osvrnut ćemo se i na portale rtnk.me, počet ćemo od našeg portala. Kraj ili vještačko disanje za premijera. Milović, pravosuđe očistiti od korumpiranih i nesposobnih. Onda su servisne informacije. Demokrate, veliki broj razloga za pad vlade, odluka nakon rasprave u Skupštini. Da, to je ono čemu smo. To je nešto. Rakočević, DPS neće odustati od inicijative. Joković, moguće da se sjednice sjutra ne održi zbog nedostatka kvoruma. Pa ne znam, baš to su neki od naslova. Vidjet ćemo, definitivno je pred nama potpuno neizvjesna situacija kako će se danas sve to odvijeti, ali ne znam baš za taj nedostatak foruma, jer čini mi se da niko nije rekao, eto jedino možda Demokratski front neće doći na sjednicu. Tako da, evo, čuli smo, demokrate će čekati raspravu, tako da će vjerovatno učestvovati u toj raspravi. Ono što je zanimljivo jeste, sjetite se kad je formirana ova 43. vlada, DPS je tada govorio da podržava URU samo isključivo zbog toga da se država ne dovede u neizvjesnost, da ne zna se hoće li biti hrane, hoće li biti struje, hoće li biti goriva, ne možemo da nemamo vladu u tom periodu, ne možemo da imamo tehničku vladu, to bi osnovni razlog zbog čega su oni podržali vladu Dritana Abazovića. I ta vlada je pala isključivo, odnosno danas će joj saglasiti o nepovjerenju, isključivo zbog toga što je ta vlada potpisala temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom, a isti taj premijer Dritan Abazović je, kad je odlučio da obara vladu Zdravka Krivokapića i da ide da predvodi neku novu vladu, uporno govorio da će rešavanje pitanja temeljnog ugovora biti prioritet. To su govorili i poslanici, i sad ministri i potpredsjednici vlade iz SNP-a. Također će im to biti prioritet. Tako da mislim da se nije desilo ništa spektakularno i nešto što se nije očekivalo. Da li je moglo ono potpisivanje temeljnog ugovora da bude drugačije? Mislim da jeste. Da li bi to možda izazvalo neke tenzije koje smo imali prilike da gledamo prije godinu dana, 4. i 5. septembra na Cetinju? Moguće je da bi, pa je ona sva ceremonija organizovana na onakav način, jednostavno samo je saopšteno
potpisan je temeljni ugovor, ali definitivno to nije, bez obzira na sve, siguran sam da to nije, jer to je jedno pravno pitanje na koje se čekalo godinama. To je dokument na kojem je radio i DPS, samo što nije htio da ga potpiše iz njime dobro znanih razloga. Ali definitivno nije razlog da se u ovoj situaciji da dolazi do svega ovoga do čega može da dođe. Tako da, mislim da ni DP, a ujedno imali smo i ovaj, prije nego što je vlada formirana, postojao je dogovor, mi vidimo koliko je funkcionera DPS-a se za ovih 3,5 mjeseca smjestilo na raznorazne funkcije u Crnoj Gori. Tako da, bojim se da sad ti ljudi ne otkažu podršku toj partiji, tako da će biti prilično zanimljiva I neizvjesna, rekao bih, situacija. Uporno pričamo, čeka nas vruća politička zima, proljeće, ljeto, jesen, tako će izgleda biti u nedogled, nažalost. Mi smo došli do samog kraja rubrike Pregled štampe. Željko, hvala vam puno što ste ovo jutro izdvojili za nas i našu televiziju. Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo i nadam se sledeći put da ćemo pričati o nekim ljepšim temama. Malo ljepšim temama. Jeste, hvala. Hvala još jednom.